naši suvremeni hramovi. Veliki hramovi ili katedrale podignuti su diljem civiliziranog svijeta. Njihovi su osnivači nedvojbeno bili inspirirani više ili manje oponašati Salamuna i Heroda u njihovim velikim hramovima prošlosti. S nekih stajališta njima ne treba naći zamjerke. Pod jednakim okolnostima bila bi šteta da se kršćani sastaju radi bogoslužja pod lošim uvjetima onima od njihovih domova. U mnogim slučajima, međutim, ljudi koji su donirali novac za postavljanje i održavanje ovih zgrada su bili izuzetno siromašni. I njih se nagovaralo da ulaze u troškove obmanjujućim mudrovanjima. U danima Isusa i apostola nije se uzimalo u obzir kršćanski rad za prikupljanje novca za crkvene svrhe. Danas prikupljanje novca je idealan rad za Isusa. Apostoli su učili da pravo djelo crkve Kristove nije izgrađivati skupe građevine iznad njihovih mogućnosti, uvlačeći ih u dugove, nego da se izgrađuju u presvetoj vjeri. Hram Boži je svet, koji ste hram vi, ako duh Kristov prebiva u vama. Boži narod je živo kamenje pod božanskim nadzorom, koje se oblikuje i polira za mjesta u slavnom duhovnom hramu. Kroz taj veći hram, Bog će poslati svoje blagoslove, uslijedit će uklanjanje prokletstva i brisanje svih suza. Dok koristimo ove suvremene hramove, ne zaboravimo da oni nisu pravi hram ili crkva. Ona je sastavljena od svetaca Božih, koji iz dana u dan nastoje ići stopama Isusa, u službi istine, čineći dobro svim ljudima, dok za to imaju priliku, posebno obitelji vjere. Ako smo skloni kritizirati naše pretke zbog izgradnje skupih katedrala, zanemarujući pritom Bibliju, imajmo na umu da dolaze naraštaji koji mogu dati slične ili gore komentare o nama za izgradnju desetina skupih vojnih brodova na štetu naših bližnjih. S kakvom sramotom ćemo se osvrnuti na vlastite greške? Misao bi nas trebala učiniti poniznima.